أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا. Hvala dragom gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Hvala mu pa nas je počastio da smo sljedbenici posljednjeg poslanika od svih njegovih poslanika. Hvala dragom gospodaru da nas je počastio da smo večeras zdravi u prilici da odaberemo džamiju za mjesto gdje ćemo se sabrati i sakupiti. Hvala Allahu Dželešanuhu na blagodati bezbjednosti i sigurnosti, pa smo od onog manjeg dijela umeta Muhameda koji je večeras bezbjedan i siguran da dođe u džamiju. Hvala dragome Allahu, pa nas je počastio da spadamo u manji broj umeta Rasulullaha koji su slobodni da dođu u džamiju. Salavat selam njegovom miljeniku Muhammedu, časnoj plementoj porodici, vrlim ashabima. Započinjem sa dovom koju bih vas zamolio, draga braćo i sestre, da često učite u svome životu. Jer mislim da ste kao i ja svjesni, ali nekada treba da potekne našim jezikom da bi se ta svijest pretvorila u djelo. A to je dova: Allahumma la sehle illa ma dja'altehu sehla. Gospodaru naš, ništa nije lako sem onoga što ti ne učiniš laki. Pa nam olakšaj samo ono što je za nas dobro na oba svijeta. Gospodaru naš, ništa nije lako sem onoga što ti ne učiniš laki. Pa te molimo, olakšaj nam samo ono što je za nas dobro na oba svijeta. Hvala Allahu, on nam je olakšao i dao nam da večeras budemo u džami. Zahvalan sam Allahu Dželešanuhu što nas je počastio da se u ovom broju sretnemo i družimo. Drago mi je da Jakub Efendi, glavni imam, da je ovdje, da je Hafiz Amir, da ga Allah Dželešanuhu nagradi, organizirao ovo. Ja sam ranije obećao glavnom imamu prvu priliku koju budem imao da ću se odazvati. Nadam se da sam barem mali dio svoje obaveze prema ovome gradu, prema Zenci i čitavom ovome kraju gdje imam toliko dragih ljudi. A jedne prilike kad sam držao predavanje u Zagrebu, predstavili su me da sam iz Zenci. I pravo da vam kaže, nikad se nisam opiru. Čast mi je da budem iz bilo kojeg dijela Bosne i Hercegovine. Ali je Hanuma iz Zence i valjda su potomni. A kod nas je odakle si, odakle ti Hanuma. I onda se zaista nisam opirao i na par mjesta nakon toga najavljuju me iz Zence, pa kaže, što nisi rekao da ispravimo? Pusti. Kako je bilo, bilo je. Nisam smio ovoj dobro. Meni je zaista drago što evo imamo priliku da se družimo. Posebno dvije stvari na samom početku hoću da sa vama podijelim, jer jedna nas treba navesti da budemo krajnje ozbiljni, a druga bi nas trebala učiniti krajnje ponosnim. Prva je nešto što sam čuo od meni vrlo dragog insana, doktora Nedžada Grabusa, muftije ljubljanskog, i to je povijesna činjenica i vi je svi znate, šta više vi ste ta povijesna činjenica. Nakon Bošnjaka i Bošnjakinja više ni jedan narod u svojoj većini nije primio islam. Nakon nas Bošnjaka i Bošnjakinja imate individualne ili grupne prelaske na islam, ali posljednji narod koji je primio islam su Bošnjaci. A vi znate da je Hazreti Pejgamber, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem posljednji od poslanika. Zadnjih 500 godina vi nemate naroda da primi islam nakon Bošnjaka. Naravno, mi priželjkujemo da primi. Mi zovemo Allahu, mi pozivamo i svojim djelima i svojim riječima, ali je to činjenica. Kazao sam vam da to od nas iziskuje jednu krajnju ozbiljnost. Jer onaj koga je Allah počastio mimo drugih time, treba nositi taj emanet, to povjerenje vjeri na najbolji mogući način. A drugo što hoću sa vama da podijelim prije nego što uđem
u temu koju sam odabrao za večeras jeste hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem kojeg bilježi Imam Ahmed i drugi, gdje Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Inna Allaha yu'ti dunya limen ahabba wa limen la yuhib." Zaista Allah daje dunjalučka dobra onome koga voli i onome koga ne voli. Wa inna ma yu'ti din liman ahab. A Allah vjeru daje, daruje, poklanja samo onome koga voli. To što je tebe i meni Allah dželešanu počastio da smo večeras u džamiji, to je Allahov dar meni i tebi, pokazatelj da nas on voli, jer nam je dao vjeru, dao nam i osjećaj da čuvamo vezu sa njim i svojim namazima i svim svojim dobrim djelima. I zbog toga ono što često spomenem jeste ono što je ona djevojka učila na namazu: ja vas molim, klanjajte barem dva rekjata kada noć padne i kada hoćete da spavate, obavite dva rekjata namaza noćnog. Ulema nas uči da one kuće u kojima se klanja noćni namaz svijetle stanovnicima nebesa, melekima, onako kako nama svijetle zvijezde. I kada se u jednoj kući ne upali svjetlo na večer, a inače se pali, meleki uče dovu za tog insana. Kažu: gospodaru, ako je bolestan, daj mu lijeka da ustane. Gospodaru, ako je zatočen, zarobljen, zatvoren, daj mu slobodu da pred tebe stane. Gospodaru, ako je u nekom belaju, iskušenju, ti to od njega otkloni. E, ta djevojka je klanjala u noći, molila je Allaha dželešanuhu riječima: gospodaru moj, molim te zbog tvoje ljubavi prema meni da me počastiš, da me zaštitiš, da mi dadneš, da mi daruješ, da od mene skloniš oči zavidnika, da od mene skloniš zlo spletkaroša, da me počastiš hajli bračnim drugom, sve ono što insan koji je čestit moli gospodara. I onda je babo slušao to. I kad je čuo njenu rečenicu, mislio je da nešto nije u redu sa njom. Kako moja kći, kako ona zna da Allah dželešanuhu nju voli? Kad je završila sa namazom, babo ju je upitao: kćeri, kako ti moliš Allaha dželešanuhu? Ona je rekla: ja padnem pred Allaha na seđdu i kažem: gospodaru moj, počasti me jer ti mene voliš. Pa kaže kćeri: kako ćeš, zašto ne kažeš počasti me jer sam ti ja na seđdu pala, ja tebe volim? Kaže: ne, babuka, babo, da meni Allah voli, to je sigurno. Da li ja Allaha volim, to pokazujem živeći svoj život. Kad namaz obavim, pokazujem da sam mu poslušna. Kad učinim dobro djelo, pokazujem da ga volim. Kada učinim grijeh, pokazujem da moja ljubav prema nečemu drugom je jača od ljubavi prema gospodaru. Pa kaže: al sine, kako ti znaš? Kćeri, kako ti znaš da tebi Allah voli? I tada mu je ona kazala ono što sam kroz ovaj hadis spomenuo. Kaže: babuka, babo moj, da mene Allah ne voli, zar bi on mene ovako počastio, pa da ja u sred noći ustanem, pa da ja mahramu na svoju glavu stavim, pa da ja padnem pred njega na seđdu. Da me Allah ne voli, zar bi se to desilo? To što sam ja ovakva, to je pokazatelj da mene Allah dželešanuhu voli. Ove dvije stvari ja bih vas zamolio. Prvo, kao jedan mali muslimanski narod, da uvijek imamo na umu. Da imamo na umu da imamo posebnu obavezu i da posebno ozbiljni moramo biti. I druga stvar, da trebamo, draga braćo i sestre, ja vas molim, čuvajmo dar vjere koji nam je darovan. Mi smo, Allah nas je počastio pa smo se rodili u muslimanskim porodicama. Pa su nam roditelji muslimanska imena dali. Pa su nas slali i u mektebi na vjeronauku. Mi smo dobili to ko peškeš. Dobili smo to ko dar. A vi znate koji ste kupovali stanove i kuće. Kada se stan i kuća kupuju, šta prvo pitaš mimo toga ko ti je komšija? Prvo što pitaš je: jesi li ti tu kuću ili stan sam zaradio i kupio ili si je naslijedio? Ono što sam sagradiš, što sam kupiš, puno više cijeniš nego ono što
dobiješ. Auto koje dobiješ na poklon i auto koje kupiš ne tretiraš isto. Allah je tebe i meni je počastio da nam je la ilaha illallah Muhammedu Resulullah na sofri iznio. Samo da uzmeš kašiku i da jedeš. Ništa nismo morali pripremati. Ljudi su i glave svoje dali da bih ti i ja bili večeras slobodan muslimanski narod. Jedna majka često prođe pored fakulteta islamskih nauka. Nisam joj rekao ko sam. Svaki put kaže, mašallah moj visoki, salam aleikum i prođe. Ja kažem aleikum salam. I jedne prilike pitam, što je to za bremedet što sam ja možda visok? Allah me tako stvorio, mogao sam biti nizak tu. Treba biti zahvalan s onim što ti Allah dadni. Kaže, ja sam imala sina koji je tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu preselio ko šehid, bio je visok kao i ti. Podsjetiš me na moje dijete. Podsjeti, la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah i poselami. I zahvala je Allahu, iako nikada neće dočekat da njen sin se oženi. Pa da joj unuče u krilo sjedne ili da je po licu pomiluje. To neće dočekat. A hoćemo li mi i kakvih lica izaći pred te velikane? I pred Gazije i pred šehide? Ako ne budemo svjesni da je nas Allah Đelešanuhu počastio da smo takav narod, muslimanski narod, i da nas je počastio darom vjeri. Ja sam odabrao večeras zajedno sa vama da se prisjetim najboljeg čovjeka nakon Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam. Vi znate da je najbliža osoba Rasulullahu sallallahu alaihi wasallam bio upravo njegov najbolji prijatelj Hazreti Ebu Bekre Siddik. I možda najviše nam treba danas, draga braćo, baš sam na hudbi spominjao, kada vidim da riječi moje na nekoga ostave utjecaj, to je zato što Allah dadne da prođu na taj način, da priželjkujem svakome od vas da budemo zajedno u džennetu. Ako ne priželjkujem, dok vam govorim to, riječi će padati onako kako sjeme pada na kamen. Tek kada budem govorio sa iskrenom željom, iskrenom namjerom, da mi zajedno budemo na ovome svijetu sretni, a na budućem spašeni, tada će, kako ulema kaže, poput vojske riječi osvajati ljudska srca. Ebu Bekr Es-Siddik je onaj kojeg je taj nadimak Es-Siddik, to što je najbitnije u odnosu između insana i njegovog gospodara. Ne zna melek, dragi brate, draga sestro, melek ne zna je li insan bio iskren. Melek zapiše djelo. Ne kaže bio je iskren. Ne napiše bila je iskrena, nego napiše došao je u džamiju, dao je sadaku, postio je Ramazan, pomogao je komšiju, poštovao je roditelja, branio je domovinu. Melek napiše djelo. A kaže se u predajama, Al-ikhlasu sirrun bejni wa bejna abdi. Iskrenost je tajna između mene i moga roba. La ja'rifuhu melekun fejektube. Ne zna melek to pa da zapiše. Wala šeitanu fejufside. Niti šeitan ti može to pokvariti. On izvana napada, ali to je u tebi. Meni je ličnost Hazreti Ebu Bekra Es-Siddika ličnost koju moramo, evo zajedno u ovih nekih pola sahata koliko je predviđeno, da sebe i vas podsjetim zbog čega je taj čovjek nakon Resulullaha sallallahu alaihi ve sellem najbolji insan koji ikada hodio. I kada posmatram, Allah me je počastio, najveća sreća je u životu da radiš ono što voliš. Meni Allah počastio, ja volim čitati, volim se baviti naukom, meni Allah počastio da radim na fakultetu. I kad sam se zaposlio, pitaju mene, kako ti je na poslu? Ja kažem, zamisli, plaćaju ti da čitaš. Zamisli tog posla. I molite Allaha Đelešanuhu, ne samo za vas, možda neki i radi teške poslove, a sigurno radi. Molite Allaha Đelešanuhu da dadne vašoj djeci, vama dragim osobama, da im dadne Allaha Đelešanuhu posao u kojem će oni biti sretni. Jer možeš dati dobre stvari u onome što znaš da radiš. Neko ko je dobar stolar može dobre stvari napraviti. Ali samo onaj ko voli i dobar je u nečemu,
može napraviti ono što nadilazi ono što je uobičajeno. Tokom čitanja životopisa Resulullaha došao sam do toga, to nazivaju ključne osobe. U svakom životu imate ključne osobe. U životu Resulullaha dvije su ključne osobe. Naravno, svi velikani uz Resulullaha, i Omer, i Osman, i Alija, i Zubeir, i njegove druge hanume, Hazretija, i Iša, svi su imali neku svoju ulogu. Ali su dvije ključne osobe u životu Resulullaha, sallallahu alaihi wasallam. I ako želimo razumijevati pravilno ličnost Resulullaha, uđi kroz te dvije osobe, uđi u razumijevanje ličnosti Resulullaha. Jer imaš priliku da budeš islamu u svome vremenu ono što su te dvije osobe bile u vremenu Resulullaha sallallahu alaihi wasallam. Jedna je žena, a drugi je muškarac. Hazreti Hatidža i Hazreti Ebu Bekr. I često mi na um padne. I volio bi ako me Allah počasti pa uspijem im prići, pa poljubit ruku Ebu Bekru. Čvrsto vjerujem da pitate Ebu Bekra, ko je bolji Ebu Bekre, ili ti, ili Hazreti Hatidža, rekao bi bolja je Hatidža od mene. Do te mjere je ta insan služio vjeri, služio misiji Resulullah, da je znala da zaspe od umora sjedeći. A onda Melek Džibril dođe i kaže, prenesi Božji poslaniće selam Hatidži od njenoga gospodara. Melek dolazi sa selamom od Allaha Dželešanuhu toj osobi. Iako je bila jedna od najmučnijih, nije ona dozvoljavala da neko drugi vodi računa o njenoj djeci. Ona je vodila računa o svojoj djeci. Čak šta više, radi bereketa kuće, uzela bi jetima, jednog ili dva jetima, i ona bi o njima vodila računa u svojoj kući. Jer kuća gdje imaš jetima je najberičetnija kuća. A danas u Bosni, da mene ruka zemana odnese, moje dijete ne bi otišlo u dom gdje se uče djeca da je namaz vrijednost. Ne bi otišlo u državni dom gdje se mora neutralno odgajati. Svako muslimansko dijete koje ostane uskraćeno da spozna la ilaha illallah Muhammedu Resulullah, da spozna da ne mora na seždu da pada zato što su mu babo i mama preselili, mi smo svi odgovorni za to. Melek Džibril je njoj došao i rekao je Božijem poslaniku, prenesio je selam. I obraduje Hatidžu kućom u džennetu. Kućom u kojoj neće biti zahmeta niti galami. Jer je ona na dunjaluku bila spremna da podnese teret i bila spremna da trpi ono što nama obično smeta. Isto tako, ličnost Ebu Bekra je druga ličnost nakon Hazreti Hatidže i odabrao sam večeras da sa vama, ako Bog da, vrlo kratko u pola sahata, ono što mogne da stane u smislu informacija i u smislu halova, stanja kroz koja je Ebu Bekr prošao uz Resulullaha sallallahu alaihi wasallam, da spomeni, da napomeni. I jedno od pravila, evo Hafiz Ishak je ovdje, mi smo zajedno studirali. Ono što su nas, naši učitelji učili, jeste a inda zikri salihine tete nezelu rahamat. Kada spominješ Allahove iskrene robove i čestite robove, Allah spušta milost svoju. Najbolji od njih svi je Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Međutim, kada spominješ bilo kojeg od čestitih Allahovih robova, znaj da Allah spušta milost svoju. I namjera mi, ako Bog da, da večeras upravo o Hazreti Ebu Bekru malo progovorim. Kada sam razmišljao na koji način pristupiti ovoj ličnosti, htio sam da vidim šta je glavno Resulullah sallallahu alaihi wasallam rekao o Ebu Bekru. Ono što sam našao zaista nadilazi svaku pohvalu koju čovjek može dobiti. Kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nema čovjeka da je nešto za islam uradio. Nema čovjeka da je nešto za islam, za Resulullaha, za muslimane uradio,
a da mu nismo uzvratili. Osim Ebu Bekra. Njega će Allah na sudnjem danu nagraditi. Zamisli čovjeka, mi smo svi dobro djelo Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Svako od njegovoga umeta do sudnjega dana, kogod bude svjedočio da je Muhammed Božji poslanik, je dobro djelo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A onda on kaže, svakom je smo uzvratili osim Ebu Bekru. Dakle, mi svi imamo obavezu i dug prema tom insanu, prema Ebu Bekru. Njegovo ime je Abdullah ibn Abi Quhafa. I čovjek je koji je i prije Islama, i tu hoću da ono što Resulullah kaže, najbolji u Islamu su oni koji su bili najbolji prije nego što su počeli praktikovati Islam. Normalan insan, uravnotežen insan, čestit insan. I onda samo Allah ga još počastio da Allahu padne na seđdu. I da sve ono što je inače od dobra radio, da zato dobije nagradu. Hazreti Ebu Bekr je i prije Islama bio čovjek koji je izuzetno cijenjen, izuzetno učen. U smislu poznavanja odnosa, poznavanja pjesništva, poznavanja, bio je pismen čovjek. U vremenu kada je vrlo malo pismenih bilo. On je mlađi od Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem samo 2 godine. I hoću da počnem odmah sa onim periodom kada je on bio halifa. Draga braćo i poštovane majke i sestre, danas se ljudi prihvataju najrazličitijih obaveza i odgovornosti. Nose emanete kada bi znali kako će ih Allah za te emanete pitati. Bježali bi od njih gore nego što bježe od najgore zvijeri koja čovjeka može ganjati. 2 godine je mlađi od Resulullaha. Počet ću sa kraja, jer je nama to bitno. Nas je Allah počastio da iako smo mali muslimanski narod, mi se ipak nas neko pita, pa mi imamo i nekakve izbore, pa imamo i svoju zajednicu. Elhamdulillah, Allah nas je počastio. Čuvajmo to. Jer mnogi muslimanci ništa ne pitaju, sve im drugi kroje. Kada je Resulullah preselio u 63. godini, Ebu Bekr je imao 61. godinu. Samo 2 godine Ebu Bekr bio halifa. I prvi detalj koji hoću sa vama da podijelim. On je preselio tačno u onoj godini u kojoj je preselio njegov najbolji ahbab, Hazreti Pejgamber, sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik preselio u 61. u 63. i Ebu Bekr preselio u 63. Ja mislim, Allah najbolje zna. Ebu Bekr je izgarao do 61. godine. Ali ono što je u 61. godini ponio kao emanet je toliko teško bilo da ashabi koji su uz njega živjeli govorili su nije mogao gotovo ni oka sklopiti. Zašto? Kaže Hazreti Ebu Bekr, otkako sam ovaj emanet preuzeo, tako mi Allaha nisu mi, kaže, snovi nikada došli. Ne može da legne, zašto? Jer težina emaneta kojeg ima Ebu Bekr kao prvi čovjek, vjerujte da je bila ta koja je nama velika pouka. Allah je svakome od nas nekoga povjerio. Ovome džematu je povjerio ovu džamiju. Imamu, našim hafizu je povjerio ovaj džemat. Povjerene su nam naše porodice, pa gledamo kako da iznesemo taj emanet. Ebu Bekr Siddik kaže, nisam mogao da spavam od brige za umet. I samo 2 godine je bio halif. Međutim, dozvolite da se vratimo nazad. Kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, ma da'autu ahadan illa kanat lahu kebuha. Nisam, kaže, pozvao nikoga od ljudi, a da se nije kolebao. Kaže, osim Ebu Bekra. Kaže, čim sam ga pozvao, odmah je prihvatio Islam. I ono što bih vas zamolio, imajte na umu jednu stvar. Kada neko ima životno iskustvo, kada Allah počasti nekoga da je kroz život išao, uzmite od tih ljudi, ja vas molim, Resulullah nas uči tome. Uzmite, Allah je počastio i zbog toga se u hadisima kaže,
od poštovanja prema Allahu je da poštuješ čovjeka koji jednu sjedu u islamu ima. Jednu sjedu u islamu ima. Min iđlali Allahi ikramu di šejbil muslim. Poštuj to iskustvo. Ebu Bekra su zvali šejhu Kurejš. Onaj koji je ugledni, koji 38. godina, Resulullah u 40. dolazi objava, prva osoba od odraslih muškaraca koja je primila islam bio Hazreti Ebu Bekr. Kaže Resulullah sallallahu alaihi ve sellem, nikoga nisam pozvao, a da nije imao kolebanja, osim Ebu Bekra. Njega sam pozvao i on mi se odmah odazvao. Ovaj detalj je izuzetno bitan. Izuzetno bitan iz mnogo razloga, ali evo zbog nas. Ja vas molim, živimo u vremenu kada se puno stvari pred ljude iznosi. Treba danas razlučiti u moru informacija šta uzeti. Hazreti Ebu Bekri i drugi velikani od ashaba Resulullaha su nas naučili. Spoznaj istinu, značeš koje nosi. Nemoj istinu mjeriti prema ljudima, jer ljudi znaju pogriješiti. Niko od ljudi nije mjerilo, osim Resulullaha sallallahu alaihi wasallam. Kako je Imam Malik znao reći kada dođe do mezara Resulullaha sallallahu alaihi wasallam, nema nikoga od nas, a da nije kritikovao i da nije bio kritikovan, osim Resulullaha. Jer bi kritika njemu bila napad na kelime i šehadet. Živio i radio u Mekki. I ovo hoću da znate. Stalno se muslimanima govori o tome kako su prvi prihvatili Resulullaha sallallahu alaihi wasallam, oni siromašni. Nije tačno. Resulullaha su jednako prihvatali oni koji imaju manje imetka i oni koji imaju više imetka. Najbolji dokaz za to je Ebu Bekr. Bio je ugledan i imućan. Čak Resulullah kaže za njega, niko se nije više stavio na raspolaganje od Ebu Bekra. Ničiji imetak islamu nije više koristio od imetka Ebu Bekra. Pa pogledajte Hazreti Osmana. Pa pogledajte Hazreti Talhu. Ti ashabi, ti velikani Resulullah, čak prvih 10 muslimana. Kada ih pogledate, to su najugledniji ljudi u Mekki. I šta je zanimljivo? Prvo što hoću da uzmijete iz života Ebu Bekra, kad bi samo to radili, draga braća i poštovane majke i sestre, od 10 kojima je džennet obećan, 5 njih su primili islam bez direktne interakcije sa Resulullahom. Ebu Bekri ih pozvao, oni mu se odazvali. Zamisli, Osman radijallahu anhu, sva Osmanova dobra djela su u knjizi Ebu Bekra, jer je Ebu Bekr bio sebe, bio razlog da Osman primi islam. Talha, Zubeir, svi su oni bili. I subhanallah, ono što ulema kaže, lejse le ibretu bi men sebat, inne me le ibretu bi men sadak. Nije bitno ko će prije, nego je bitno ko će iskreniji. Ebu Bekr, preko njega 5 od onih 10 kojima je obećan džennet, sa njim 6 ljudi, najbliži Resulullah sallallahu alaihi wasallam, preko njega su primili islam. I zbog toga je kada bi se mjerio iman Ebu Bekra i iman ostatka umeta, prevagnuo bi iman Ebu Bekra. Jedan od ashaba je pitao u tom periodu prvom, ja sam samo neke prizore iz života Ebu Bekra uzeo, nadam se da se nećete naljutiti jer puno toga bi se moglo reći, ali ovaj prvi mi je bitan, ja vas molim. Kaže jedan veliki alim Ibn Qayyim el-Džauzije, kaže, nećeš vjerovati u gospodara i nećeš prihvatiti njegovoga poslanika Muhammeda dokle god ne budeš pozivao Allahu i njegovom poslaniku. Svaka džuma koju ne iskoristiš da nekoga dovedeš sa sobom na džumu je džuma gdje si pustio zlatnu priliku da te Allah počasti da hodiš stopama najboljeg od učenika Resulullah, stopama Ebu Bekra. Da dovedeš na hudbu, da čovjek čuje. Da čovjek možda uz Allahovu pomoć krene pravim putem. Prizor koji je meni ostao upečatljiv, 2 prizora ću samo iz tog prvog perioda. Vi znate da je život Resulullaha 63 godine. 40 godina je prije poslanstva i 23 godine poslanstva. I to je velika pouka.
40 godina Allah Đelešanu svoga miljenika priprema da nosi emane 23 godine. Sve u životu što hoćeš dobro i kvalitetno da uradiš, pripremi se za to. Osloni se na Allaha i pripremi se. Tih 13 godina u Mekki su strašno teške bile. Nedavno sam spominjao, hoću to sa vama da podijelim. Kada gledate zvjerstva koja su tokom agresije naši dušmani nama radili, i to ne borcima, mi kada se biju borci, to je potpuno razumljivo. Vojnik, vojnik, ali civilima, ženama, djeci, starcima. Ja sam tek čitajući siru razumio odakle izvire to zlo. Zlo koje dolazi iz daljine, od svijesti da Bog sve dragi vidi, da Allah Đelešanu sve vidi. Od napada na čast, od najgnusnijih stvari koje su rađene. Koliko je u tom periodu bilo teško? Jednu stvar samo da znaš. Mi znamo, kod nas ime Sumeja je često žensko ime. Hazreti Sumeju i njenog muža Jasira i njenoga sina Amara danima su mučili. A kada su se toliko umorili i življavajući se na njima, Hazreti Sumeju su ubili tako što su joj u spolni organ koplje zabili. Tako je bilo tih 13 godina. I nek ti bude jasno da onaj ko Allaha ne vjeruje, svako zlo od njega možeš očekivati. I moraš uvijek biti na oprezu da ti ne naudi, a ti njemu samo želiš dobro. Dva detalja koja su vezana za Ebu Bekra iz ovog perioda. Prvi je, vi znate da je Hazreti Alija sinonim od važnosti. Pitaju Hazreti Aliju, o Alija, kad je bio halifa, ko je od ashaba Resulullaha najodvažniji? Jesi li ti? Kaže, nisam ja. Kaže, Ebu Bekr je. Tako mi Allaha, bio sam, kaže, u haremu Kabe. Udaraju Resulullaha, niko ne smije da priđe osim Ebu Bekra. On prilazi. A fizički posmatrano, on spada u manje ljude. Uopšte nije bio ni krupan. Čak njegova 60-70 kilo. Uopće nije bio, da kažemo, stasit nekakav čovjek. Kaže, prišao bi i razgrnuo bi ove koji napadaju Resulullaha i rekao, etaktulune ređulen, ejekule rabi Allah. Pa zar ćete čovjeka ubiti samo zato što vam kaže moj gospodar je Allah? I onda bi ostavili Resulullaha sallallahu alaihi wasallam i udarali bi Ebu Bekr. Udarali bi ga njihovom obućom koja je slična našim današnjim nanulama, drvena je. I gledali su da Ebu Bekra udaraju što više po licu. Kada ti dušmanin koji ti je iz dna duše dušman, hoće da ti onda gleda da ti uradi ono što je najgore. Kaže, udaraju Ebu Bekra po licu njegovo. I udaraju ga fil maktel, gdje bi ga mogli ubiti i pozadi, po tjemen. Gotovo mu, kaže, nisi mogao prepoznat gdje mu je nos. I kada su vidjeli da se on osvijestio, ostavili su ga. Unijeli su Ebu Bekra u kuću i njegova mati je stavljala obloge na lice Ebu Bekru. Mislili su da možda neće ni preživjeti. Međutim, kada je Ebu Bekr došao svijesti, mi svako jutro kada ustanemo, draga braćo i sestre, na nešto pomislimo. I svako večer, večeras kada legnemo, na nešto ćemo pomisliti. Zamisli radi Allaha doživjeti to što si doživio. I kaže, budi se, pita ga njegova mati, kako si sine Ebu Bekre? A Ebu Bekr kaže, kako je Božji poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Zamisli kakav je to iman, kako je to vjerovanje. Kaže mu mati, te popij gutljaj vode, ovo što te je zadeslo, zadeslo te zbog njega. Ti me pitaš za onoga koji je uzrok belaja. Kaže mati, idi pitaj kako je Resulullah. Mati je njegova otišla i raspitala se i vratila se nakon nekog vremena i kazala, sine, dobro je, de jedi, de nešto pi. Kaže, ne tako mi Allaha, dok moje oči ne vide Resulullaha, ja kap vode popiti neću. On ne može na sudnjem danu biti žedan, jer je on bio spreman biti žedan ko što ćemo mi ako Bog da u Ramazanu, samo da Allah bude zadovoljan.
Kaže, doveli su ga kod Resulullaha, onda je Resulullah zaplako jer ga je vidio izranjavanog. I počeo je Resulullah da plače, a kaže, Ebu Bekr hrli prema njemu i kaže, Božji poslaniče, Boga mi nije ništa, ništa mi kaže nije. Ovo je, kaže, samo nateklo, kaže, ne boli me, kaže, ništa. Jer njegovo srce ne može trpiti da srce Resulullaha bude tužno. Samo jedan prizor. I onda, samo kad pomisliš, vrlo lako možeš znati. Ako hoćeš da znaš šta imaš kod Allaha Đelešanuhu, gledaj šta gospodar, šta njegova vjera ima kod tebe. Toliko imaš kod gospodara. Drugi prizor, druga teška scena je kada su Bilala Habešiju mučili. Hazreti Ebu Bekr je došao i želio je da ga otkupi. Oni muče Bilala. Čak je Hazreti Omer govorio kasnije za Ebu Bekra i Bilala, kaže, inne Eba Bekr se jidena, a tapa se jidena. Zaista je, kaže, Ebu Bekr naš prvak. I ako hoćeš da znaš kakav je narod, gledaj mu prvake. Gledaj mu ulemu i gledaj mu prvake. Danas sam na džumi citirao izreku Hazreti Ali. Kaže, vjera počiva na četiri osobe. Ako te nema u jednoj od ove četiri osobe, vrste, ljudi, onda znaj da vjera na tebi ne stoji. Možda si ti taj kojeg vjera nosi, ali ti ne nosiš vjeru. Kaže, prvo, vjera opstoji na insanu koji zna i radi po svome znanju. Drugo, vjera opstoji na ljudima koji imaju manje informacija, ali su spremni, nisu oholi. Spremni su da pitaju, spremni su da nauče. U jednoj od ove dvije kategorije svako mora biti. I kaže, počiva na imućnom insanu koji ne škrtari s onim što mi je Allah dao. I na siromašnom insanu. I on će prije ući u džennet jer će manje morati odgovarati za imetak. Na siromašnom insanu koji nikada ne bi prodao svoja hira da dobije dunjaluk. Ne bi dao ništa od Allahovog zadovoljstva da bi dobio neku dunjalučku korist. Bilal je, kaže, Ebu Bekr je naš prvak i oslobodio je našega prvaka. U tih prvih 13 godina Ebu Bekr radijallahu anhu oslobodio je na desetine muslimana svojim imetkom. I osloboditi jednoga insana, ako hoćete da vam prenesem u iznose današnje, nije ispod novog automobila od 20-30 hiljada maraka. Jednog insana. Jer rob i sve što rob zaradi pripada onome u čijem je vlasništvo. Tako da se rob smatrao gotovo nečim što tebi donosi novac. I niko ne bi prodavao roba olako. Ebu Bekr je išao i otkupljivo je. Gdje god vidi da je neko od robova primio islam, on odmah dođe i otkupi ga i kaže, slobodan si. Jedan od njih je i Bilal Habeši. I zanimljivo je da kad je došao da ga kupi Bilala, znate, u filmu je to prikazano, muče Bilala. Udaraju ga, stavljaju mu kamenje na užarenom pijesku, pod suncem ga ostavljaju. I kaže Ebu Bekr, hoćete li mi prodati ovoga roba? Ovaj koji ga je mučio, da mu ime ne spominjem, kaže, nosi ga, evo ti ga, kaže, za 200 dirhema. To je 20.000 maraka danas. Ebu Bekr vadi kesu sa 200 dirhema i daje ovome. I ovaj se smije. Kaže, da si mi dao za njega 20, ja bih ti ga, kaže, prodao. Obično kad hoće neko da kaže da te je prevario, šta kaže? Mogu si za manje pare od mene to kupiti. Kaže njemu Ebu Bekr, tako mi je Allah, da si za njega 20.000 tražio, ja bih i našao i dao bi ti. Ti meni prigovaraš da sam dao više, a ja bio spreman da dadnem i 10 i 50 puta više, samo da njega izbavim iz ovoga. I Bilal Habešija, Abesinac, nije samo mu jezin Resulullaha bio. Onaj koji je vodio financije i uz Resulullaha bio da vodi računa o Bejtul Malu je bio Bilal Habešija. Ne samo mu jezin, nego osoba od velikog povjerenja, kojim je marka iz onoga što je zajedničko teže nego milijarda od onoga što je njegov. Prema to, ne. Nikada, u to ja ne želim, što? To je zajedničko. Zamisli, ako uzmem od nekoga, konkretno, ja na kijametskom danu moram od njega halala tražiti. Ali ako uzmijem od onoga što je zajedničko, ja moram od čitavog umeta halala tražiti. I danas na svijetu imate 55 miliona izbjeglica.
Od njih 55 miliona, gotovo 50 miliona su muslimani. Zamisli, uzmiješ nešto od haka, nekoga koji je bez krova nad glavom. Ili uzmiješ nešto još gore. Inne ladine ya'kulune amwale al-yatama zulman innema ya'kulune fi butunihim nara. Oni koji jedu i metke siročadi, ne da mu njihov imetak, nego hak koji ta siročad ima u našem imetku. Zato je Bilal Habešija i sve ono što je Bilal kasnije uradio, dobro djelo Hazreti Ebu Bekra Sidika. Ono što također treba spomenuti o Hazreti Ebu Bekru Sidiku, i time ću završiti ovaj četvrti detalj da ne bi dalje išao, jeste ono što se desilo prilikom hidžre Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem iz Mekke u Medinu. Resulullah je ostao zadnji u Mekki. I kada mu je došla dozvola da može napustiti Meku, već su svi muslimani i muslimanke napustili Meku. Resulullah zadnji odlazi. Došao je u kuću Ebu Bekra i kazao je: o Ebu Bekre, meni je dozvoljeno da izađem iz Mekke. Tada je Ebu Bekr jednu riječ samo kazao: suhbe, društvo tvoje te molim. Gledaj, na bosanskom jeziku moraš reći društvo tvoje tražim ili društvo tvoje, a na arapskom je to suhbe. Sohbet. I kaže, Resulullah mi je rekao: daj Ebu Bekr. Kaže Hazreti Aisha, koja je bila prisutna: imate one suze radostice, suze tuge. Nisam vidjela svoga babu ikako da plaći do toga dana. Plakao je suze radosti što ga je Allah počastio da bude sa Resulullah. I osoba koja se u Kur'anu spominje kao Thani Ethneini, drugi od dvojice, prvi mu je poslanik, drugi je Ebu Bekr Sidik. I dok su bili u onoj pećini sakriveni i kada su se mušrici nadvili nad pećinu, hoću da zapamtite onaj kuranski ajet gdje gospodar prenosi šta je Resulullah rekao Ebu Bekru: idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Kad je Resulullah rekao svome dobrome prijatelju, sahibu svome: nemoj tugovati. Stalno ljudima govorim, stanje stanovnika dženneta je da neće ni za čim tugovat, niti će se bilo čega bojat. Dokle god si na dunjaluku, imat ćeš ova stanja. Međutim, tuga ide za ono što je u prošlosti, a strah ide za ono što je u budućnosti. Kako ćeš se bojati nečega što je bilo juče? Može se bojati samo onoga što se može desiti sada ili kasnije. Resulullah je rekao Ebu Bekru ono što je ostalo zapisano u Kur'anu do kijametskoga dana kao pravilo koje muslimani moraju primjenjivati u svome životu. Rekao mi je šta? Nije rekao nemoj se bojati. Normalno je da se bojiš. Normalno, strah, protiv straha se boriš, suzbijaš ga, kontrolišeš ga, usmjeravaš ga. Ali mu je rekao nemoj tugovati. Kao da mu je rekao Resulullah: Ebu Bekre, sve što je u prošlosti, odnosno sve što smo mi mogli da učinimo od ovih dunjalučkih mjerila, mi smo uradili. I kada se insan oslanja na Allaha dželešanu, uradi maksimum što je do njega, založi se i onda podigne ruke i kaže: gospodaru, odričem se svega što sam uradio. Uradio sam zato što me ti dužiš. I onda dođe Allaha dželešanu u pomoć. Kažu da je Ebu Bekr prilikom hidžre malo išao ispred Resulullaha, malo išao iza Resulullaha, malo išao s desne strane, malo išao s lijeve strane. Pa kaže mu Resulullah: šta se razletio Ebu Bekr? Šta se razletio? Kaže Ebu Bekr: pomislim, Božji poslaniće, da je zasjeda ispred nas. Pa ako će neko stradat, bolje da ja poginem. Ti si Božji poslanik. Ti trebaš misiju svoju da ispuniš. Pa pomislim, potjera iza nas. Pa odim iza. Pa pomisli, možda će nas sa desne strane, možda će sa lijeve strane. I tada je rekao, dok su stali da se napiju mlijeka koje im je ponuđeno od pastira, kaže Ebu Bekr, kaže: Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem pije, a tako mi Allaha, u meni se gasi žeđ. Kada insan nekoga voli toliko da osjeća njegovu radost ko svoju radost, to je vrhunska ljubav. Mati voli dijete i babo može voliti svoje dijete. Kad vidiš da je tvoje dijete sito, kao da ti Allah stvara sitost u tebi. Stvara ti zadovoljstvo sitost, iako ništa u sebi nisi unio. Takav je bio Ebu Bekr prema
poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, ove tri stvari hoću da završim sa njima. Glavne tri osobine Ebu Bekra koje sam izdvojio za večeras, ja bih vas zamolio da na njima radimo. Ljudske osobine su borba čovjeka do njegovoga mezara. Borba da imaš što više plemenitih osobina koje te približavaju Allahu dželešanu. I da imaš što manje osobina koje te od Allaha udaljuju. Ove tri osobine smatram da trebam spomenuti za Ebu Bekra, a ja vas molim, dajte da radimo na tome, da ih mi imamo. Jer onaj kojeg je Resulullah volio, a to Ebu Bekr ih je imao. Prva osobina je ona iskrenost. Najteža situacija u čovjekovom životu je da ti neko udari na obraz. Lakše ti je kad ti udari na imetak i uzme ti imetak, nego kada ti udari na obraz. Ebu Bekru su udarili na obraz. Njegova kćerka Hanuma Resulullah Aisha, nedužna, čestita, bila je potvorena. Ebu Bekru je to udar na obraz. I u suri Nur, hafizi dobri znaju, je objavljen kuranski ajet: وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَسَعَةِ. Neka oni kojima je Allah od vas dao da imaju vrijednost i da imaju imetak, neka se ne sustežu da dadnu bližnjima svojim. Ebu Bekr je izdržavao čovjeka koji se zvao Mistah, koji je njegov rođak i koji je potvorio njegovu kćerku. Čak je Hazreti Aisha hodala s tom svojom rodicom, majkom od Mistaha, jedne prilike mati se Mistahova spotakla, kaže mati Mistaha, kaže: propol je moj sin Mistah. Kaže Aisha: kako ćeš reći tako za svoga sina? I kaže Aisha: pa on je sa Resulullahom bio na Bedru, ali ga licemjeri zaveli. On je čestit čovjek, ali ono što svi pričaju, i on priču. Nije razmišljao da te jezik u ne može dovesti. I kaže, pa kaže njoj ova rodica, mati od Mistaha, pa kaže: ti, Aisha, izgleda ne zna šta on o tebi priča. I tek tada Hazreti Aisha doznaje šta o njoj pričaju. Više nije mogla ni jesti, ni piti, ni spavat. Oči su joj, kaže, izbljedljela od plaća, dok Allah nije objavio ajete u kojoj kaže ona je nedužna. On su lažavi. Ali Ebu Bekr, kad je čuo da ovaj rođak potvara njegovu kćerku, rekao: tako mi Allaha, ja više njemu neću, mi kažemo marke, on je rekao dinara ili dirhema dati. Tada je objavljen ovaj ajet: neka se ne sustegnu oni kojima je Allah od vas dao da vrijede. I otvorio im vrata, riznice i metka, da dadnu bližnjima. I ajet ide ovako: ela tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Zar vi ne volite da Allah vama oprosti? Kažu da je Ebu Bekr istrčao iz svoje kuće kada mi je taj ajet proučen. I rekao je: tako mi Allaha, ja volim da meni Allah oprosti. Ja sam mu oprostio i ono što sam mu davao, nastavit ću mu davati. Vi danas imate sporečkaju se dva insana, neće jedan s drugim da pričaju. Koja je to iskrenost radi Allaha oprostit onome ko ti je na obraz udario? Ta osobina je ono na čemu treba insan raditi. I najbolje u tome čovjeku pomaže, draga braćo i sestre, da ima djela za koja ne zna niko drugi osim Allaha dželešanu. Kad imaš to djelo, kad imaš tešku situaciju, reci gospodaru: niko ne zna, zato molim te, otvori mi vrata, napravi mi izlaz iz ove situacije u kojoj jesam. Druga osobina Hazreti Ebu Bekra, pored iskrenosti, je požrtvovanost. Ebu Bekr nije štedio ni truda, ni vremena, ni napora da pomogne islam. Ebu Bekr je bio taj koji je stojao uz Resulullaha pune 23 godine i nakon Resulullaha 2 godine. Ja vas molim, evo dolazi vrijeme godišnjih odmora. Dolazi vrijeme kada ćemo na sebe i svoje porodice trošiti možda više imetka. Pa ćemo napraviti izlet, napraviti ovo, napraviti. Ja vas molim, draga braćo i sestre, nemojte da Allahu ovoj vjeri, a on nam dao sve, dajemo višak. Danas mi dajemo višak za vjeru i kažemo kakvo nam je stanje. Dokle god ne uđeš u glavnicu, znaj da nisi pokazao da vjeruješ da ti Allah sve dao. Samo ovaj vid koji imamo,
što vas mogu vidjeti, što me možete vidjeti. Tako mi gospodara vrijedi sve ono novca što na dunjaluku ima. Ne bi dao vid svoj za sve novca na dunjaluku što ima. Nemojte, ja vas molim, Ebu Bekr nas uči. Ebu Bekr nas svojim primjerom uči da budemo požrtvovani, da učinimo koliko možemo. I onda će Allah dati, zamisli samo tvojim sebepom, tvojim trudom, naporom, da neko dijete krene u mektep. Da neka porodica se stabilizira. Jedan mjahbab govori, otac mu je konzumirao alkohol. Kaže, Allaha mi, Hafize, mi smo, kaže, prodisali kako je njega Allah uputio. Zamisli onoga koji je unio takvu sreću u porodicu, da se čovjek udalji od onoga što je majka svih zala. I posljednja, treća osobina jeste jednostavnost. Hazreti Ebu Bekr je bio jednostavan čovjek. Bio je čovjek koji je nastojao da učini svoj maksimum i da dadne svoj maksimum i da ne traži ni od koga osim Allaha. I zato se u vjerodostojnom hadisu kaže innaha satakunu athara, zaista će nakon mene biti sebičnosti, kaže Resulullah. Wa umurun tunkirunaha, i dešavat će se stvari. Ja imam hiljade stvari u koje moje srce prezire, ali ne mogu na njih utjecati. Kažu, ja Resulallah, šta da radimo? Šta da radimo u vremenu sebičnosti i šta da radimo u vremenu kada se dešavaju stvari koje naša vjernička srca ne mogu da gledaju? Kaže Resulullah, edu ledi alejkum, os'elu Allahe ledi lekum. Vi svoju obavezu ispunite i molite Allaha da vas za to nagradi. To je, Ebu Bekr je to radio. Iskrenost, požrtvovanost i jednostavnost. Radim ono čime me Allah duži i molim da me on nagradi. Ne treba me niko spomenuti, jer će Allah dat da će me čestiti robovi možda spomenuti u dovama svojim. Kažu Ebu Bekr, na njegovoj dženazi Hazreti Omer rekao onu rečenicu, o Ebu Bekre, zaista si umorio svakoga ako dođe iza tebe. Niko te neće moći stići. Jer kaže Omer, natjecao sam se ja sa Ebu Bekrom. Hoću da danim ja sadaku, ja već vidim da je Ebu Bekr dao sadaku. Hoću ja da pomognem nekoga, ja već vidim da je Ebu Bekr pomogao nekoga. Čujem da ima neka žena, nedaleko od Medine, slijepa, živi sa malim djetetom. Kaže, ja krenem da pomognem, vidim Ebu Bekra se vraća. Čak je kao halifa muslimana išao i muzao ovce toj ženi, iznosio mlijeko pred njenu kćerku, jer je ona slijepa, nije mogla da radi. I kad bi došao Ebu Bekr kod njih, kao halifa, kao prvi čovjek muslimana, i ovo hoću da znate, mene je Allah počastio, i možda mnogi od vas koji su ovdje tokom agresije imali svoju ulogu, mene je Allah počastio da je moje srce bilo veće nego najveći objekat na dunjaluku. Kad sam vidio rahmetli predsjednika Izetbegovića, pored mene je klanja predsjednik države, čovječ. Na džumi namazu u Sarajevu. Ebu Bekr ulazi kod te žene i kuca, a otvara dijete, ta curca, kaže, mati, pita dijete, kaže, ko je? Pa kaže, mati, onaj koji nam muze ovce. Kaže, nemoj kćeri reći onaj koji muze ovce, nego reci halifa Resulullah sallallahu alaihi wa sallam. Zamisli, koja je to veličina? I zato je Resulullah rekao i pokazao ovako ruku, men te vada alillah, onaj ko je radi Allaha prizeman, u smislu nije ohol. Onda je Resulullah okrenuo ruku i kazao, refa'ahu Allah, njega Allah uzdigne. Onaj koji je radi Allaha prizeman, ponizan, skroman, Allah ga uzdigne. Ja molim Allah dželešanuhu da, evo ovi, da ne bi duli, evo već je primaklo se vrijeme jacije namaza. Ove tri osobine, ja vas molim, draga braćo i poštovane sestre i majke, da o njima razmišljamo. Razmišljamo koliko imamo dijela za koja zna samo Allah dželešanuhu. Razmišljajmo o požrtvovanosti svojoj. Dajte da činimo za vjeru. I posljednja stvar, nastojimo da budemo jednostavni. Veličina je u jednostavnosti. Kogod komplikuje stvari, to je osoba koja zamajava druge i druge na neki način odvodi od onoga što je suština. Ja molim Allah dželešanuhu da vas nagradi što ste me saslušali. Molim Allah dželešanuhu da nam svima ovo upiše u dobra djela. Da ko Bog da se radujemo kada se sa gospodarom susretnemo i kada njegovog poslanika, ako Bog da budemo vidjeli i kada budemo vidjeli Ebu Bekra, kažemo, Ebu Bekre, o tebi znamo.
ti si prvak i oslobodio si prvaka. Ti si prvak i oslobodio si Bilala Habešiju. Ti si od 10 kojima je džennet obećan, 5 su tvojim sebepom krenuli pravim putem. Kad bi mene Allah počastio, kad bi vas Allah, da jedan insan krene pravim putem, to bi nam bilo vrijednije od čitavoga dunjaluka, jer je to ono što gospodar kaže, ma indekum jenfed, wa ma inda Allahi bak. Ono što je kod vas prolazi, a ono što je kod Allaha, to je vječno. Ja molim Allah Đelešanu da vas nagradi. Amin.